Glavni arbiter je Tobias Stiller iz Nemačke, dobro je delio pravdu prvih 45, bez mnogo učestvovanja u igri, bez mnogo grešaka. Kanga, njegov udarac, sjajno! Gol, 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 gol! Kakav gol! Kakav gol Kange! 2:0! 2:0! Spektakl na stadionu Rajko Mitić i Evrogol Kange. Za istoriju, za špice. Odneo Asalea, Tabamba nema ofsajda, čeka Ožegović loptu na levoj strani, je Pantić, sam je Pantić, Ožegović, gol! Zvezdu, Basta, 1:0! 1:0, 34. minut, Dušan Basta! Živković, centar šut, Trujić, šansa i gol! Čičo, Mičo, gotovo priča. Da se smiri i koncentriše. Kolarov, lopta, ide gol! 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 Kolarov! 1:0! A ušao je Kasalica! 3:2! Milijaš! Kakva utakmica! Sjajno je prošao Kasalica po desnoj strani. Centrirao, a Nenad Milijaš, kapiten Crvene Zvezde, postiže treći gol za Zvezdu. 3:2 vodi Zvezda, Zvezda je preokrenula. Evo ga! Na drugoj strani Morira! Trče Morira, trči Kleo, da li će probati, a ne, vratili su se svi. Gol! Gol! Gol, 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 gol! Zakleo se Kleo da će dati gol Crvenoj Zvezdi, evo, obistililo mu se. Sa igračima, ne mogu da verujem. Istrčao je dobro, Milan Biševac čeka da se Žigić vrati, evo prilike! 3:1! 3:1 Marko Pantelić! Kakva sjajna akcija Crvene Zvezde i to su sada velika 2 gola prednosti. Suma, Patavamba. Ide Janković. Ima levo Đurđevića, lopta ka Đurđeviću, Đurđević! 0:3, 35. minut. Loptu u protivnički 16-terac, Tegenek, 2:2! 2:2, za samo 2 minuta, 2 gola! Au, kakav blitzkrieg Zvezde! Odlučujući trenutak utakmice. Darko Pančev i Olmeta. Darko Pančev. Crvena Zvezda je šampion Evrope! Crvena Zvezda je pobednik Kupa evropskih šampiona! Najveći uspeh jugoslovenskog klubskog fudbala! Darko!